Pola minuta posle ponoći. Vesti. Studija B. Mitterrand u Nigeru u Lusu odložio posjetu turskom delu Kipra. Di Stefano, trener Reala, i sutra, odnosno i danas, sunčano i toplo. Francuski predsjednik François Mitterrand doputovao je večeras u dvodnevnu zvaničnu posjetu Nigeru. Kako javlja Reuters, predsjednika Mitterranda dočekao je u Naimeju predsjednik Nigera Seini Kunče. Francuski predsjednik boravit će u Nigeru u okviru turneje po zemljama Afrike, gdje će još posjetiti obalu Slonovače i Senegal. Turski premijer Bülent Ulusu odložio je posjetu takozvanoj Turskoj i Kiparskoj federativnoj državi koja je bila nagoveštena za 20. maj. Predstavnik turske vlade je saopštio da se ta posjeta odlaže iz zdravstvenih razloga premijera Ulusua, koji se nalazi u vojnoj bolnici u Ankari, gdje će možda biti operisan. Argentinski i španski fudbalski reprezentativac Alfredo Di Stefano naimenovan je juče za trenera madridskog Reala, čije je boje branio kao igrač pre 22 godine. Di Stefano je na kormilu Reala zamenio Jugoslovena Vujadina Boškova, koji je podneo ostavku još 29. marta. Prema prognozi meteorologa, danas će u Beogradu i okolini biti sunčano i toplo. Temperatura je sada 19 stepeni, relativna vlažnost vazduha 67%, a pritisak 1003 milibara. Slab jugozapadni vetar duva brzinom 1 metra u sekundi. Muziku koju slušate i koju ćete slušati do jutra odabrao je muzički saradnik Ljubo Vučković. Državni novinar bit će Dragoljub Nikolić. Sinišu Jakića smo već spomenuli negde pre pola časa, ali nije na odmet da kažemo da će on biti za mix pultom. Pred mikrofonom Srba Janković, koji vam u ime ove četvoročlane ekipe želi prijatnu i lepu noć u našoj pesmi za treću dežurnu smenu. Ovo je Billy Paul i Rat bogova.